Predstavnički dom državnog parlamenta potvrdio je i u drugom čitanju ovogodišnji budžet. Kao što su i najavljivali, zastupnici SDA, iako dio vladajuće koalicije, glasali su protiv. Da će vladajuća šestorka postati petorka ukoliko SDA bude glasala protiv, najavljivali su iz SDP-a. No čini se da će SDP-ove najave biti nešto teže realizovati. Činjenica je da će SDA u stvari isključiti sam sebe ne prihvatanjem budžeta. Oni prestaju biti dio parlamentarne većine na nivou Bosne i Hercegovine. Ovako su 9 dana prije drugog kruga glasanja govorili iz SDP-a, no da baš neće ići tako lako, ubrzo su poručili iz SDA. Ko će braniti Bosnu i Hercegovinu ako mi izađemo, znate, iz vijeća ministara? Mi nećemo nikada sami napustiti vijeće ministara. Poručuje Tihić da ukoliko neko smatra da tako treba, onda neka izbaci SDA iz vijeća ministara i parlamentarne većine. Kada su u SDP-u postali svjesni Tihićeve odlučnosti, dan prije drugog kruga sjetili su se zakonskih mogućnosti. Neglasanje za budžet znači da onaj ko nije na budžetu ne može njega sprovoditi. I prirodno postoji zakon o vijeću ministara, ponašat ćemo se u skladu sa zakonom o vijeću ministara. Zakonski je moguće. Član 15 zakona kaže da predsjedavajući može pokrenuti postupak smjene ministra, u ovom slučaju dvojice iz SDA, Sadika Ahmetovića i Muhameda Ibrahimovića. No Bevandinu odluku trebala bi potvrditi oba doma parlamenta. Glavni problem onima koji bi krenuli u ovaj proces jesu većine na nižim nivoima vlasti, zbog kojih SDA i ima najviše delegata na državnom nivou. Nezvanično saznajemo da predsjedavajući Bevanda još ne razmišlja o proceduri datoj mu zakonom, te da čeka međustranački dogovor. U mogućnost rekonstrukcije državne vlasti ne vjeruju ni politički analitičari. Stvorilo bi to velike komplikacije. Ulazilo bi se u veliki broj momentalno nepredvidljivih rizika kad je reč o opštinama, kantonima i drugim strukturama vlasti, jer pazite, te lokalne situacije su često dijametralno suprotne od one koja je entitetska. Ipak, različite vladajuće koalicije na različitim nivoima teoretski su moguće, ali ne i poželjne, ističe Papić. Još jedna mogućnost zaustavljanja procesa eventualne rekonstrukcije državne vlasti jeste i nedolazak SDA ovih delegata u klubu Bošnjaka, čime sjednice Doma naroda ne bi imale kvorum. Nova opcija iz SDA je energično negirana.